Evo, danas imam jedna golema takav uvod prilike da opišem jedna dobra saradnja sa zemlje što je nadvor od Evropskog podračja i mislim da je važno za internacionalizaciju na našeg univerziteta, pogled na saradnje, pogled na istraživanje, pogled na obezbedovanje novi studenti ili razmjena na studenti, to je sa univerzitetom u Dubaji, sa pravnim fakultetom i mislim da je tije se deneske gosti na našoj konferenciji ovdje i mislim da je mnogo važno prašenje da gi počirime naše vidici sa zemlje koji ne se u ovaj region, a koji su isključitelno važni u razvoju i dinamike to naše slučaje ovdje dneska razvijeni od svet i mislim da to je područje koje što je isključitelno važno za razvoj ne samo na obrazovanije i ekonomijete, nego i na novi tehnologije koji dneska se, se poveći prisutni u delot na savremeni svijetu.